Menja se ceo krov, stolarija, unutrašnjost objekta, a bit će urađena i fasada koja je energetski efikasna. Projekat rekonstrukcije vrtića Zvončić realizuju Ministarstvo za demografiju i brigu o porodici i grad Kruševac. Ukupna vrednost ove investicije je 23,5 miliona dinara. Ministarstvo je izdvojilo 14, a grad 9,5 miliona dinara. U okviru mera podrške populacione politike, naš grad je zajedno sa našom ustanovom Natom Veljković konkurisao kod Ministarstva za brigu o porodici i deci i dobio projekat rekonstrukcije ovog vrtića. Trenutno se ovde izvode radovi na rekonstrukciji krovnog pokrivača, na rekonstrukciji prozora, na rekonstrukciji potpuno dela unutrašnjosti i očekujemo da na kraju, kada budu završeni ovi radovi, dobijemo jedan energetski efikasan i moderan vrtić za preko 200 dece i za 25 zaposlenih. Inače, ovaj projekat smo, kao što sam rekla, dobili preko Ministarstva za brigu o porodici. Ukupna vrednost projekta je 23,5 miliona, od čega je Ministarstvo obezbedilo 14,5, a ostatak od 9,5 miliona je obezbedio grad Kruševac. Osim rekonstrukcije vrtića Zvončić iz predškolske ustanove Nata Veljković podsećaju da se uskoro očekuje otvaranje dva nova objekta za smeštaj oko 200 mališana kod vrtića Golub Mira u naselju Ujedinjene nacije i vrtića Labud u Pejtonu. Moram da kažem i da istaknem i da ponosno govorim o tome da ćemo uskoro otvoriti dve dogradnje, u stvari dva nova vrtića od po 500 kvadrata, znači grad Kruševac i predškolska ustanova će dobiti 1000 kvadrata novo opremljenog prostora kompletnog sa nameštajem za smeštaj oko 200 dece i 22 novo zaposlena radnika, vaspitača, medicinskih sestara, spremačica i serverki. To je samo jedan način da mi pokažemo gradu koliko brinemo o našoj deci, pre svega o porodicu, jer mi kao predškolska ustanova smo dodatak porodičnom okruženju, pomoć porodici. Radovi na rekonstrukciji vrtića Zvončić biće završeni do kraja novembra.